Medicínski stručnjaci iz Slovenije održali su danas predavanje o robotskoj hirurgiji u Klinici za opštu i abdominalnu hirurgiju Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske. Predavanje su održali šefovi odjeljenja za ezofagogastričnu hirurgiju UKC-a Ljubljana Primož Sever i odjeljenja za kolorektalnu hirurgiju Jan Grošek, koji se bave robotskom hirurgijom. Generalni direktor UKC-a Vlado Đajić rekao je da je u ovoj zdravstvenoj ustanovi daju sve od sebe da se pacijentima omogući dijagnostika i terapija kakva se pruža u najvećim klinikama u Evropi i svijetu. On je izrazio nadu da će robotska hirurgija ubrzo zaživjeti na UKC-u. UKC pokazuje da je ustanova struke i nauke. Danas pričamo o robotskoj hirurgiji, nečemu što je bila misaona imenica i nadam se da će ta minimalno invazivna hirurgija ubrzo zaživjeti i ovdje, rekao je Đajić novinarima. Načelnik klinike za opštu i abdominalnu hirurgiju UKC-a Srpske Zoran Aleksić rekao je da su slovenački stručnjaci kroz laparoskopsku proceduru koju su danas izveli prenijeli svoja iskustva. Zbog nekoliko taktičkih poteza koje smo danas vidjeli, njihov dolazak ovdje je apsolutno opravdan. Te taktičke poteze mi jednostavno do sada nismo imali priliku da vidimo i svaki njihov dolazak će biti nova edukacija iz minimalno invazivne hirurgije digestivnog trakta, rekao je Aleksić. On je dodao da je ovo način da se trasira put robotskoj hirurgiji i da se ljekari kroz predavanje upoznaju sa ovom vrstom hirurgije. Sever je rekao da je sa kolegom Grošekom prvi put u Banja Luci i da su oduševljeni infrastrukturom i opremom koju ima UKC, kao i dijapazonom operacija koje se izvode u ovoj zdravstvenoj ustanovi, posebno onih koje se odnose na minimalnu invazivnu hirurgiju. Grošek je rekao da saradnja UKC-a Republike Srpske i UKC-a Ljubljana traje 10 godina i dokaz je dobrih odnosa. Robotska hirurgija je nadogradnja minimalno invazivne laparoskopske hirurgije i mi je radimo od 2020. godine. Do sada smo izveli oko 500 intervencija, rekao je Grošek.